Našu današnju priču počinjemo mladim i ambicioznim momkom i njegovoj, da kažemo, pa životnoj priči. Njegovo ime je Kemal Nedžibović i njega ste imali već prilike ranije upoznati u našim emisijama, studenta druge godine Burče univerziteta. I u medijima kada onako ukucate u Google njegovo ime možete dobiti podatke da je to jedan onako momak na koga je Tuzla ponosna, s obzirom na to da dolazi iz Tuzle. On je danas sa nama i razgovaramo o njegovom projektu o kome mediji već pišu mnogo vremena evo prije ovog današnjeg našeg druženja. Prije svega, Kemale, dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan i na tebi i naravno pozdrav gledateljima i zaista hvala na tako lijepoj najavi. Evo, kao što sam rekla, dosta medija piše o tebi, ponos si za cijelu Tuzlu, ali ne samo Tuzlu, nego i za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Pa, drago mi je da je tako, još mi je draže da, da ste ovo primijetili i vi kao televizija Alfa sve to. Jako mi je drago da ima prostora u medijima i za pozitivne priče, da u Bosni i Hercegovini nisu samo negativne priče, nego i da se pošten trud i rad zaista isplati. I eto, drago mi je da smo ka tome došli, odnosno da smo opet jedno društvo koje daje priliku i pozitivnim pričama da budu dio naše svakodnevnice. Da, približio se evo nekako i taj poseban dan u tvom životu, to je sutrašnji dan. Dakle, putuješ na svjetski summit preduzetništva mladih. Ljetna škola je ono što je prethodilo svemu tome. A sad nam zapravo ispričaj početak. Kako je sve došlo i kako je došlo do ideje da se prijaviš? Pa zapravo sutra tek počinje ljetna škola preduzetništva u Minhenu. Dakle, radi se o jednoj prestižnoj školi preduzetništva na koju nas je iz cijelog svijeta apliciralo 900 aplikanata i eto u završnici nas 32 iz 30 zemalja odabrano je da učestvuje u toj prestižnoj školi. U novembru mjesecu slijedi i svjetski summit mladih poduzetnika u Bangladešu. Kada analiziramo cijelu tu situaciju, otkud ja na tom konačnom spisku, pa reći ću ukratko evo da već od četvrtog razreda moje osnovne škole dio sam projekata nevladnih organizacija koje su zaista htjeli da od mladih ljudi naprave buduće lidere Bosne i Hercegovine, neko ko će se zaista boriti da ovo društvo ide naprijed. I sve tome, kad dodate sve te godine i sve te seminare, sve edukacije koje smo prolazili moji vršnjaci, ja koji smo bili odabrani u tom programu Humanitarnog društva prijateljice i Pedagoškog zavoda Tuzla, dolazimo do stepenice kada mi zaista imamo svoje ideje i kada ih želimo nadograditi i implementirati u našoj Bosni i Hercegovini. Tako, ti sam to lijepo predstavio sad za one, za naše gledatelje koji možda ne znaju o čemu se radi. Otkrićemo zapravo šta je to ljetna škola preduzetništva mladih, kakva je situacija kada je riječ o mladim iz Bosni i Hercegovini na ovom samitu? Pa evo, zadovoljstvo nam je da se ove godine Bosna i Hercegovina po prvi put predstavlja na toj ljetnoj školi i na samitu mladih poduzetnika. Zapravo radi se o jednom programu Univerziteta Minhena i Asocijacije za preduzetništvo u Minhenu gdje se želi od mladih ljudi zaista stvoriti pravi preduzetnici koji će u svom društvu implementirati svoje ideje. Ovogodišnja ljetna škola preduzetništva obuhvatila je temu o nezaposlenosti mladih, odnosno omladinske pasivnosti u tom sektoru i zaista se želi sa konkretnim rješenjima problema i konkretnim idejama doprinijeti tome jer su analize kazale da će do 2019. u svijetu biti već 212 miliona mladih koji su bez posla. Ako se nastavi ovim tempom, naravno. Zato je jako bitna uloga mojih kolega i mene, naravno, u toj školi, u tom programu. Mladi ljudi će biti, odnosno mi, učesnici ljetne škole preduzetništva u Minhenu, bit ćemo organizovani u male timove koji će raditi zajedno na implementaciji svojih ideja. Te će nakon 10 dana ljetne škole biti prezentirane ideje pred stručnim žirijem, ali tokom ljetne škole imat ćemo priliku da slušamo neke od najvećih imena kada je preduzetništvo u svijetu u pitanju.
900 je bilo aplikanata iz cijelog svijeta, 32 je odabrano ove godine, dakle, da prisustuju u Minhenu ovom samitu. E sad, da li pored tebe ima još nekoliko iz Bosne i Hercegovine ili si ti jedini predstavnik? Ja sam jedini predstavnik Bosne i Hercegovine. To smo željeli posebno da čujemo, stoga ti posebno i čestitam. Hvala. E sad, koja je to ideja bila, šta je to, po čemu se tvoja možda aplikacija razlikovala i zašto je tvoja aplikacija izabrana za ovaj krug? Aplikacija je zaista bila jako kompleksna. Zahtijevala je od najsitnijih detalja našeg obrazovanja do najvećih detalja naše aktivnosti u zajednici. Kada pogledamo kriterije po kojem su odabrani učesnici ove škole, možemo vidjeti da su svi mladi ljudi koji će učestvovati u toj školi, koji dolaze zaista iz 30 različitih zemalja sa svih kontinenta svijeta, jako aktivni u svom društvu. Oni su voditelji UN-ovih agencija za mlade u svojoj državi, oni su stručni saradnici za mlade, oni su stručni savjetnici ministarstvima za mlade i imaju ulogu u svojoj zajednici kada je donošenje odluka u pitanju. Tako da je aplikacija zaista htjela i da mi predstavimo sve to što radimo, ali i da stavimo nekoliko preporuka od onih koji su radili već s nama. Meni je zadovoljstvo bilo da mogu kazati da moji profesori na Burču univerzitetu koji dolaze sa Harvarda budu moja preporuka i to je još jedan plus koji me odvojio od ostalih. Kada je riječ o tvojoj aplikaciji, koliko je dugo vremena trebalo za izradu? Pa 2 do 3 dana, to su dakle informacije o našoj motivaciji, onom šta smo radili, onom šta planiramo raditi, jer se posle ove ljetne škole očekuje da ćemo mi u našim državama zaista pokrenuti takve male biznise, mala poduzeća, preduzeća koji će prvenstveno mladim ljudima doprinijeti posao i dati šansu za zaposlenje. Da. Kada govorimo evo, o Bosni i Hercegovini, da li su ti poznati možda neki podaci, je li bilo prijava iz BiH? Bilo je čak prijava iz regiona. Ja znam samo za jednu prijavu lično moje kolegice koja se prijavila, ali eto, nijanse su zaista odlučivale. Kada sam pitao da li ću ja biti jedini iz Bosne i Hercegovine, oni su mi kazali, Kemale, da li zaista mislite da ćemo pored 900 sjajnih aplikanata mi odabrati nekoliko vas iz jedne države? Da, tako što je bilo dovoljno da više ništa ne pitate. Jest, tako nekako. Da. E sad, imali treme, 10 dana tamo, šta možete očekivati? Šta zapravo Burč univerzitet može očekivati od tebe kao studenta? Pa evo, i Burč univerzitet, ali i kompanija koja je pristala da bude mentor na tom takmičenju, kompanija KLA, zaista su u prethodnom periodu dali sve od sebe da me pripreme za to takmičenje i da odem zaista sa jakim osnovama kada je poduzetništvo u pitanju. Evo, zahvalan sam im zaista na tome. Naravno da ima treme. Bosna i Hercegovina na jednom ovakvom događaju je po prvi put se pojavljuje, tako da mi je zaista stalo kao nekom ko voli ovu državu da se lijepo predstavimo tamo i da i mladi narednih generacija budu u svjetlu promjena kada je ta škola u pitanju. Da, Kemala, sad nekako za Bosnu i Hercegovinu se u svijetu u posljednjih nekoliko mjeseci mnogo zna vezano za sport i sve te informacije su naravno vezane za sport i sport je nešto evo što nas izdvaja. Konačno je došlo vrijeme i za obrazovanje. Jesam li u pravu? Pa ja se nadam da jeste, ali s obzirom da došlo je vrijeme i za sport, došlo je vrijeme i za obrazovanje, ali ulaganja od strane vlasti nema. Tako da mi je jako žao da nije došlo takvo jedno vrijeme gdje mladi ljudi ne trebaju da se brinu o tome da li će osigurati sva sredstva sami, nego da postoje fondovi koji su za to namijenjeni. Ni naši košarkaši nisu otišli na evropsko prvenstvo zastupom države, nego zato što je njihov savez podigao kredit da odu tamo. Isto tako i ja sam se morao potruditi da osiguram sredstva zahvaljujući kompanijama koje su zaista društveno odgovorne. Mi mladi ljudi se možemo pojaviti na takvim događajima, ali zamislite da nema ni takvih kompanija u Bosni i Hercegovini, šta bi tek došlo sa nama, mladim ljudima. I evo, zahvalan sam i medijima koji nam daju pažnju. Upravo sam to htjela da pitam, koliko zapravo su mediji zainteresovani za ovu tvoju priču? Evo, vidjeli smo da se po tvojoj Facebook stranici, vidjeli smo da se zaista onako velik
velik broj medija odazvao i ugostili su te i dali su priliku da ispričaš sve ovo. Imali, ali naravno znamo da postoji broj onih koji nisu. E sad, kako su uopće mediji reagovali na cijelu ovu priču? Da li je prenesena u pravom smislu? Pa prenesena je u smislu jel, pozitivne promjene. I naravno i treba da ide u tom pravcu jer ja sam neko ko zaista voli kada u društvu, mislim svi mi volimo pozitivne stvari da se dešavaju. Ja pogotovo kao jedan omladinski aktivista mm-hmm. koji se bori da nešto bude drugačije, ali kada govorimo o medijima, ja uvijek vjerujem da može bolje, da postoje mladi ljudi koji su evo upravo sada i korak ispred mene, oni su osnovali svoje kompanije, ali mediji nisu osigurali prostor da se takve stvari promovišu. Ostaje nada da se to promoviše u narednom periodu, da će mediji zaista prepoznati to. Kemala, uz cijeloj toj priči i samog odlaska u Minhen i naravno dosta i odricanja. Ko je u svemu tom i najveća podrška? Najveća podrška uvijek su vaši roditelji koji uvijek vjeruju da ćete vi uraditi nešto zaista jako dobro. On vas poznaju od malena, ali pored toga ja ću opet izdvojiti zaista zaslužuju svaku pažnju Burč Univerzitet i kompanija Klas koji su zaista bez jednog prigovora pristali da budu suorganizatori mog odlaska u Minhen. Da, rekao si nam, dakle, u novembru predstoji svjetski samit mladih preduzetnika u Bangladešu. Ovo, dakle, sutra odlazak u Minhen je samo korak dalje, korak bliže Budimpešti, pardon, Bangladešu. Dakle, na korak ste bliže ostvarenju još jednog cilja. Pa upravo tako. Meni je cilj da poslije ove škole, ljetne škole poduzetništva u Minhenu, počnem sa razredom svoje ideje i sa implementacijom ideje. Bangladeš jeste jedan korak iznad svega toga, ali ukoliko sredstva ne budu nađena, neće se moći ni osigurati. Ali eto, ostaje nada da će vlast čuti ovaj glas, čuti naše gostovanje i meni i svim onim mladim ljudima koji imaju takve afinitete pomoći da dođu do takve stepenice. Tako je. Kemale, hvala ti mnogo. Želimo ti sutra sretan put i uspješno obavljenu ljetnu školu preduzetništva i da doneseš zaista onako dobre, pozitivne priče o Bosni i Hercegovini. Hvala vama i zaista moram još jednom napomenuti program Televizije Alfa koji je uvijek otvoren za mlade ljude i to zaista nama puno znači. Tako da, eto, u svjetlu tih promjena do narednog puta i do narednih uspjeha. Pozdravljam i vas i vaše gledanje. Hvala još jednom. Hvala vam.